bi potom iz sumnjivog početka Milojević znao kako se zahuktava Musenić. 0:1, 63. Janković i odličan pas za Mrkelu. 1:0 Musenić. 1:0 Musenić. Sjajna kombinacija igrača Crvene Zvezde. Janković je bacio loptu na levu stranu. Utrčao je Mrkela i pronašao Musenića. Koji je za Musenića. Musenić i 2:1. Dugo se borio Musenić za ovu loptu, rvao se sa protivničkim igračima i Crvena Zvezda vodi sa 2:1. A ovamo na semaforu. Vukićević, Musenić i 1. Drugi minut prvog poluvremena, golom Musenića. Hvala. Usrepo Semić, jedan od najzaslužnijih u ovom prvenstvu, najviše je pokazao. Evo vidim da ste i bez dresa majice, to su vjerovatno simpatizeri već uzeli, pa ovako poslije ovog prvenstva par riječi. Ja bih želio samo da kažem da je Sarajevo dokazalo da zašto na prvom mjestu, bez obzira što se ga posle osvojene jesene titule mnogi osporavali, međutim kako je prvenstvo se više odmicalo, Sarajevo se više pokazivalo, dokazivalo se stvarno da Sarajevo služe ovu poziciju koju su